Austrijski kancelar Sebastian Kurz morao je zbog bolesti da otkaže današnji sastanak sa predsjednicom Evropske komisije Ursulom von der Leyen. Von der Leyen boravi u Salzburgu povodom Salzburgskog festivala kulture. Umjesto kancelara, sa njom će se sastati šef austrijske diplomatije Alexander Schallenberg i ministarka za evropska pitanja Caroline Estadler, saopšteno je iz kancelarovog kabineta. Iz kabineta austrijskog kancelara ističu da Kurz nije oboleo od COVID-19. Ukazuje se da se kancelar redovno testira i da je to učinjeno posljednji put u petak PCR testom.